večeras sa vama Eldar Hurić. Dobro veče. Počinje dnevnik 2 radio televizije Tuzlanskog kantona. Na početku izdvajamo vijesti dana. 500.000 maraka za primarnu zdravstvenu zaštitu u Tuzlanskom kantonu povratnicima u Republiku Srpsku. Delegacija iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, predvođena šejkom Talebom al-Kasimijem, boravila danas u posjeti gradu Živinice. Regija Tuzla je nama veoma interesantna i imamo interes u nekoliko projekata, neki projekti su već pokrenuti. Nedavna izmjena zakona o javnim nabavkama veliki korak ka sprječavanju dugogodišnjih zloupotreba. Naprimjer, kod provođenja e-aukcije mi imamo situacije gdje ponuđači idu, ispuštaju cijenu do određenih iznosa i kasnije odbijaju potpisati ugovor jer ne mogu ispoštovati tu cijenu, a oni su je sami odredili. Na Univerzitetu u Tuzli drugi upisni rok na fakulteta akademiju u akademskoj 2023. 24. godini. Potrebno je da studenti ostvare minimalan broj bodova, to je 20, kako bi mogli izvršiti se rangiranje i upisati se na Univerzitetu u Tuzli. Sutra umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Na danas održanoj vanrednoj sjednici vlada Tuzlanskog kantona dala je saglasnost na odluku kantonalnog štaba civilne zaštite o odobravanju 20.000 konvertibilnih maraka pomoći općini Kladanj za hitne intervencije uslijed prirodne ili druge nesreće uzrokovane velikim požarom na gradskoj deponiji stanovi. Vlada je usvojila plan i program mjera zdravstvene zaštite iz obaveznog zdravstvenog osiguranja za područje Tuzlanskog kantona za 2025. godinu. Usvojena je i odluka koja se odnosi na prava povratnika iz Federacije Bosne i Hercegovine u Republiku Srpsku. Ova odluka ima za cilj da poboljša pristup zdravstvenim uslugama povratnicima koji žive na području Tuzlanskog kantona. U okviru ove odluke precizirana su pravila i izvori finansiranja za ostvarivanje prava na primarnu zdravstvenu zaštitu. Za implementaciju ove odluke vlada Tuzlanskog kantona je obezbijedila sredstva u iznosu od 500.000 konvertibilnih maraka. Prema ovoj odluci povratnicima u Republiku Srpsku bit će omogućeno korištenje primarne zdravstvene zaštite u svim javnim zdravstvenim ustanovama na području Tuzlanskog kantona. Ovo uključuje ne samo primarnu zdravstvenu zaštitu, već i specijalističko-konsultativne usluge i vanbolničku dijagnostiku. Ja se koristim prilikom prvobitno da se zahvalim Zavodu zdravstvenog osiguranja koji je na vrijeme krenuo, suštinski radi se o donošenju odluke u smislu pripreme za narednu 2025. godinu. Odluka se odnosi o ostvarivanju primarne zdravstvene zaštite povratnika u manji BH entitet, a koji mogu tu primarnu zdravstvenu zaštitu ostvarivati u našim javnim zdravstvenim ustanovama na području Tuzlanskog kantona. Dakle, mogu ostvariti pravo svi oni koji imaju status povratnika i koji imaju izvađenu ličnu kartu, odnosno prebivalište na području manjeg BH entiteta. Sredstvo u iznosu od 500.000 konvertibilnih maraka obezbiđena su za liječenje povratnika u 2025. godini. Radi se o jednakom iznosu kao i za ovu godinu. Odluku treba još potvrditi i Skupština Tuzlanskog kantona, a sredstva će prema riječima ministra Alića biti raspoređena na način. Raspoređeni na 13 javnih zdravstvenih ustanova, odnosno domova zdravlja, onako kako je to i prirodno, dakle ovi rubni koji imaju više slučajeva gdje naši povratnici traže na primarnu zdravstvenu zaštitu, dakle Dobo, Istok, Kladanj, Sapna, Teočak i Čelić po 55.000 konvertibilnih maraka, javna zdravstvena ustanova Dom zdravlja Kalesija 50.000 konvertibilnih maraka i ovi ostali domovi zdravlja, dakle koji nisu rubni, po 25.000 konvertibilnih maraka. Da bi ostvarili pravo na ove usluge, povratnici će morati da pruže određene dokumente, što uključuje dokaz o statusu raseljenog lica u skladu sa Zakonom o raseljenim osobama i povratnicima u Federaciji Bosne i Hercegovine, kao i Zakonom o izbjeglicama iz Bosne i Hercegovine. Također, potrebno je da posjeduju CIP sličnu kartu izdatu u općini u manjem BH entitetu. Delegacija iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, predvođena šejkom Talebom al-Kasimijem, boravila je danas u posjeti gradu Živinice. Bila je to prilika da se na sastanku razgovara o mogućim investicijama na području ovog grada, odnosno Tuzlanskog kantona. Nezaobilazna tema bio je i Međunarodni aerodrom Tuzla. Sastanku su između ostalih prisustvovali ministar privrede Tuzlanskog kantona Edin Duraković i direktor aerodroma Dževad Halilčević. Cilj dolaska delegacije iz Ujedinjenih Arapskih Emirata u Bosnu i Hercegovinu, odnosno Tuzlanski kanton i grad Živinice, jeste jačanje privrednih veza sa našom zemljom, kazao je gradonačelnik Began Muhić.
Današnji sastanak, dodaje Mukić, bio je dobra prilika za predstavljanje potencijalnih investicija i poslovne saradnje sa gradom Živinice. Poseban fokus interesa su brojne investicije na području grada Živinice, od izgradnje akvaparka Disneylanda, od izgradnje Ritter centra, velikog tržnog centra sa svjetskim brendovima, od izgradnje novih poslovnih ugostiteljsko-turističkih potencijala na području naših grada i mogućnost izgradnje banjsko-rekreativnog centra. Mi smo izvršili prezentaciju, upoznali smo sa našim mogućnostima, također ulaganje u sportske komplekse, ostali naše kontakte i naravno izrazili spremnost grada Živinice da budu dobri partneri u realizaciji narednih projekata u interesu i našeg grada i države Bosne i Hercegovine i naravno naših novih investitora. Nakon sastanka u gradskoj upravi delegacije su posjetile i Međunarodni aerodrom Tuzla radi, kako je istaknuto, mogućnosti uspostavljanja novih aviolinija. To bi, dodaje Mukić, stvorilo idealnu pretpostavku za razvoj turizma. Gosti iz Ujedinjenih Arapskih Emirata nisu krili zadovoljstvo onim što su čuli na sastanku. Nadaju se da će započeti projekti biti brzo realizovani. Regija Tuzla je nama veoma interesantna i imamo u interesu nekoliko projekata. Neki projekti su već pokrenuti kada je u pitanju međunarodni aerodrom Tuzla i nadam se da će sve proteći u najboljem redu. Iskreno očekujem podršku i nadam se da ćemo u veoma skoro vrijeme realizovati započete projekte. Mi ćemo fokus staviti na avijaciju i vazduhoplovstvo i nadamo se da ćemo uspjeti uspostaviti nove aviolinije za ovu regiju i da ćemo uspostaviti i mnogo više usluga kada je u pitanju avijacija i vazduhoplovstvo i u veoma skorije vrijeme. Predstavnici potencijalnih investitora poručili su da se raduju budućoj saradnji te da su Živinice obećavajuće mjesto za investicije i razvoj biznisa. Današnjem sastanku su između ostalih prisustvovali ministar privrede Tuzlanskog kantona Edin Duraković i direktor Međunarodnog aerodroma Tuzla Dževad Halilčević. Nedavna izmjena zakona o javnim nabavkama smatra se velikim korakom ka sprječavanju dugogodišnjih zloupotreba u ovoj oblasti. O koliko velikom problemu je bilo riječi, govori i podatak da je u prošloj godini više od pola ukupnog broja žalbi bio upućen sa namjerom zaustavljanja procesa javnih nabavki. To se posebno odnosilo na zdravstvene ustanove, što je bilo pogubno za pacijente u situacijama kada se zaustavlja nabavka lijekova i medicinske opreme. Univerzitetski klinički centar Tuzla kao i druge zdravstvene ustanove dugi niz godina suočavaju se sa problemima vezanim za javne nabavke. Iz Agencije za javne nabavke kažu da su jedan od problema bili takozvani profesionalni žalitelji kojima je glavni cilj bio da obore tendere, ucjenjuju kompanije i na kraju naprave štetu onima koji su raspisali tendere. Izmjenom ovog zakona koji je doživio skoro izmjene, sve će teći sasvim drugačije. Potvrđuju nam to i u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Na još neke nedostatke prethodnog zakona podsjetio je Kadrija Mešić, VD šefa službe za nabavku Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. U smislu da na primjer, kod provođenja e-aukcije mi imamo situacije gdje ponuđači idu, ispuštaju cijenu do određenih iznosa i kasnije odbijaju potpisati ugovor jer ne mogu ispoštovati tu cijenu, a oni su je sami odredili. Prije primjene pomenutog zakona neosnovane žalbe su upućivane na razmatranje u Uredu za razmatranje žalbi. Do poziva žalitelja i ukazivanja da treba platiti dokaz za uplaćenoj taksi prošlo bi i do 2 mjeseca, što je veliki gubitak za jednu zdravstvenu ustanovu i pacijente kojima treba pružiti adekvatno liječenje, navodi Mešić. Mi smo po preporukama Ureda za razmatranje žalbi uvijek postupali, čak i prilikom odlučivanja ukoliko žalitelji ispravno ukažu na nekakav nedostatak ili nešto, mi smo to prilikom rješavanja u samom postupku mijenjali i išli ka tome da svi ti naši postupci budu transparentni, otvoreni, kako bi što više ponuđača moglo učestvovati u tim postupcima. Ove nove izmjene uveliko nadam se da će doprinijeti tome da nećemo imati tih žalbi koje će nas opstruirati po mjesec, dva, a koje su izjavljene samo zbog toga da bi taj postupak prolongirali, ne da bi on, taj žalitelj ili ponuđač, učestvovao u postupku ili dostavio ponudu. Nabavka medicinske opreme vrlo često je bila pod znakom pitanja zbog velikog broja žalbi. Postupci su trajali i po godinu dana.
Sada će žalitelji moći uputiti žalbu samo ako su sigurni da imaju osnovane razloge za to. U postupcima javnih nabavki, kao što je linearni akcelerator, učestvuju ozbiljnije firme, navodi Mešić. Vjeruje da takozvanih profesionalnih žalitelja u ovom slučaju neće biti, a samim tim ni opstruiranja nabavke ovog za onkološke pacijente neophodnog aparata. Postupak za njegovu nabavku je raspisan, tenderska dokumentacija se mogla preuzeti do 15. augusta ove godine. Iz tog razloga smo i ostavili malo veći rok za javno otvaranje nakon toga kako bi izbjegli te eventualne žalbe u posljednji trenutak koji nakon preuzimanja tenderske dokumentacije. Javno otvaranje ponuda je predviđeno za 29.8. u 12 sati. Za sada znači nemamo nikakvih prepreka da se to i dogodi. Nadamo se znači da će javno otvaranje ponuda se održati 29.8. da ćemo imati ponude koje ćemo moći ocijeniti i doći, koje će rezultirati zaključivanjem ugovora o javnoj nabavci ove veoma bitne opreme za našu ustanovu. Maksimalni rok za isporuku, montažu i puštenje u kliničku upotrebu kompletne opreme nakon što ponude budu otvorene 29. augusta ove godine je 180 dana. Ponuđači će se moći nadmetati i da ponude kraći rok. Podsjećamo da je ukupna vrijednost aparata 10 miliona maraka, a da je vlada Tuzlanskog kantona za ove namjene izdvojila 7 miliona 750 hiljada maraka. Očekivanja su da će nakon tri propala tendera izmjene zakona o javnim nabavkama okončati agoniju onkoloških, kao i svih drugih pacijenata koji zavise od procedure javnih nabavki u procesu liječenja na Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla. Požar koji je 1. augusta izbio na glavnoj deponiji u Kladnju ponovo je problematizirao pitanje odlaganja otpada na području Tuzlanskog kantona. Dok požari i dim sa deponija ugrožavaju stanovnike okolnih mjesta i potencijalno mogu dovesti i do šumskih požara, nameće se pitanje ko je odgovoran i da li se to moglo ili može u budućnosti spriječiti. Tema emisije aktuelno su deponije na Tuzlanskom kantonu koje su se pokazale kao potencijalne ekološke bombe. Gosti emisije su Hanif Selmanović, sekretar kantonalne uprave civilne zaštite Tuzlanskog kantona, Džemila Agić, direktorica Centra za ekologiju i energiju Tuzla i Senad Šarić, pomoćnik načelnika službe za civilnu zaštitu Kladanj. Emisija je na programu od 20 sati. Moram se pozvati na zakon o komunalnoj djelatnosti koji je propisao i jasno definisao čija je nadležnost upravo upravljanje otpadom, odnosno da je to upravo općinske, odnosno gradske nadležnosti i njihovih javnih preduzeća. Ukoliko imaju osnovane, ukoliko nemaju, mogu se i prebaciti na pravna ili fizička lica određenim ugovorima za obavljanje tih djelatnosti. Međutim, ministarstvo, bez obzira da je zakon kantonalni, gdje je ministarstvo i pravilo taj propis, mi smo u nadležnosti kao drugostepeni organ prilikom određenih upravnih postupaka. Međutim, mi nismo nastojali samo da budemo drugostepeni organ. Mi svake godine pokušavamo da ta javna preduzeća što više opremimo putem našeg javnog poziva, gdje evo najviše se i fokusiramo na komunalna preduzeća i najviše i povuku sredstva svake godine. Beživotno tijelo ženske osobe pronađeno jutros u objektu u sušari u Teočaku. Naime, policija je izašla na teren po prijavi zajedno sa vatrogascima, te su u objektu zatekli beživotno tijelo žene. Požar je oko 8 sati i 15 minuta lokalizovan, a na mjestu događaja je zatečeno beživotno tijelo, te se pretpostavlja da se radi o vlasnici objekta. Policija i vatrogasci su uputili apel građanima da pažljivo rukuju vatrom, te ukoliko dođe do požara, da ne prilaze požarištu, već odmah pozovu policiju i vatrogasce na broj 122 i 123. U Sarajevu je danas doputovao direktor CIA William Burns, te se tom prilikom sastao sa direktorom obavještajne sigurnosne agencije Almirom Džuvom i rukovodstvom te agencije, te sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine, kao i ministrom vanjskih poslova naše zemlje Elmedinom Konakovićem. Prvi čovjek američke obavještajne službe je doputovao danas i u našoj zemlji se zadržao tek nekoliko sati. On je sa sagovornicima u glavnom gradu Bosne i Hercegovine razgovarao
temama od zajedničkog interesa. To uključuje teritorijalni integritet i suverenitet Bosne i Hercegovine. Također razgovarali su i o zabrinjavajućoj secesionističkoj retorici predsjednika entiteta Republika Srpska Milorada Dodika te vlade RS-a. Izjavio je za medije zvaničnik američke vlade. Posjeta direktora Američke centralne obavještajne službe Bosni i Hercegovini vrlo je značajna za kompletan region, a posebno za našu zemlju, ocijenio je to i vojno-politički analitičar Nedžad Ahatović. Broj ubijenih Palestinaca u napadima koje je izraelska vojska izvela na pojas Gaze od 7. oktobra 2023. godine porastao je na više od 40.173, javlja Anadolija. U saopćenju Ministarstva zdravlja u Gazi objavljene su informacije o izraelskim napadima na Gazu u proteklih 319 dana. Kako se navodi, izraelska vojska je u posljednja 24 sata izvršila 3 masakra u raznim dijelovima Gaze, usmrtivši još 34 ranije 614 Palestinaca. U izraelskim napadima na pojas Gaze od 7. oktobra ubijeno je najmanje 40.173 osobe, a povrijeđeno više od 92.850. U saopćenju se također navodi da je pod ruševinama i pored puta još ima mrtvih, ali medicinski timovi, službenici civilne zaštite ne mogu doći do njih, odnosno do tijela, zbog prepreka izraelskih snaga. Podsjetimo, Izrael je optužen za genocid na Međunarodnom sudu prava, čijom je najnovijom presudom Tel Avivu naloženo da odmah zaustavi vojnu operaciju u južnom gradu Rafahu, gdje je više od 1 milijun Palestinaca potražilo utočište od rata prije nego što je napadnut 6. maja. A do lokalnih izbora ostalo je manje od 2 mjeseca. Počelo je štampanje glasačkih listića. Uveliko traju pripreme za izborni dan. No ne ide sve po planu. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine na teškom je zadatku. Još traže kandidate za oko 12.000 predsjednika biračkih odbora i njihovih zamjenika. Nakon prvog konkursa utvrđena je lista sa više od 7.000 kandidata, dakle nedostaje 5.000. A osim očiglednog manjka kadra, primjetne su i brojne nepravilnosti. Lokalni izbori se bliže, ali pripreme nisu bez problema. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine suočava se s velikim izazovom. Nedostaje im oko 5.000 predsjednika biračkih odbora i njihovih zamjenika. Prvi konkurs donio je listu od nešto više od 7.000 kandidata, no to je daleko ispod potrebnog broja od 12.000. Ni solidne naknade od 400 maraka nisu bile motivacija, a iz nekih opština nije došla ni jedna prijava. Zbog toga je CIK ponovo objavio javni konkurs za imenovanje predsjednika, odnosno zamjenika predsjednika biračkog odbora u osnovnim izbornim jedinicama u Bosni i Hercegovini. Konkurs je bio otvoren do 16. augusta, a na CIK-u je da osigura pošten izborni proces. Također, Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine odredila je 458 biračkih mjesta od 24 osnovne izborne jedinice za provedbu pilot projekata na ovogodišnjim izborima. Prvi pilot projekata, autentifikacija birača i transmisija rezultata koji Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine implementira uz podršku Europske unije, provodit će se u 165 biračkih mjesta, odnosno 11 osnovnih izbornih jedinica. Drugi pilot projekat odnosi se na upotrebu optičkih skenera sa automatskom transmisijom rezultata koji Centralna izborna komisija provodi uz podršku USAID-a na 145 biračkih mjesta u 7 osnovnih izbornih jedinica. Treći pilot projekat podrazumijeva identifikaciju i autoidentifikaciju birača, a provodi ga Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine uz podršku OSCE-a na 138 biračkih mjesta u Brčko distriktu. Četvrti pilot projekat video nadzor implementira Centralna izborna komisija u 10 biračkih mjesta, odnosno 5 osnovnih izbornih jedinica. Podsjećamo, nove tehnologije postale su moguće nakon što je visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Schmidt nametnuo izmjene izbornog zakona, odnosno paket integriteta po izostanku političkog dogovora. A danas je održana i hitna sjednica Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine, gdje su zbog preuranjene kampanje izrečene 3 nove kazne za političke stranke u našoj zemlji. Riječ je o SNSD-u, Demosu i SDS-u. Ovaj put kazne su daleko veće od ranijih, one koje su izrečene, pa je tako SNSD kažnjen sa 12.000 konvertibilnih maraka, Demos sa 10.000, a SDS sa 8.000 maraka. Kako je pojašnjeno, stranke su kažnjene jer su ponovile prekršaj, a i ranije su se oglušili na donesene odredbe da uklone sporne objave zbog kojih su ranije kažnjene.
Kada je riječ o Demos stranci, prijavu protiv njih dostavili su iz Centra civilnih inicijativa, a koje se odnose na objave na Facebooku. Navedeno je i da je SNSD do sad već 4 puta kažnjavan, dok su se 3 puta oglušili o naredbu da uklone sporne objave. Počeo je drugi upisni rok za upis studenata u prvu godinu prvog i integrisanog prvog i drugog ciklusa studija na fakultete i Akademiju dramskih umjetnosti Univerziteta u Tuzli u akademskoj 2024-2025. godini. Podnošenje prijava vršit će se od 20. do 30. augusta. Budući studenti imaju još 10 dana za upis na fakultete na kojima je ostalo mjesta. Počeo je drugi upisni rok na fakultetima Univerziteta u Tuzli. Podnošenje prijava za studijske programe na kojima je ostao nepopunjen broj mjesta vršit će se do 30. augusta. Za upis na neki od fakulteta Univerziteta u Tuzli, budući studenti moraju ispunjavati opšte uslove i proći prijemni ispit. Prvi upisni rok na Univerzitetu u Tuzli na prvom integriranom prvom i drugom ciklusu je prošao veoma dobro. Mogu reći da ukupan broj studenata koji su upisali na prvom roku je oko 1170, s obzirom to je gotovo onaj broj koji je bio na prošle godine. Prijemni ispit je 3. septembra. Prijemni ispit kao i svaki put, kao i prethodnih godina i na prvom upisnom roku je eliminatoran. Ukupan broj poena koji studenti mogu ostvariti na prijemnom ispitu je 40. Potrebno je da studenti ostvari minimalan broj bodova, to je 20, kako bi mogli izvršiti se rangiranje i upisati se na Univerzitet u Tuzli. Rang lista za fakultete Univerziteta u Tuzli bit će objavljena 10. septembra, dok će rang lista za Akademiju dramskih umjetnosti biti objavljena 11. Upisi će trajati do 20. septembra. Ovo je ujedno i posljednji sadržaj u Dnevniku. U nastavku pogledajte i sportske novosti, nakon toga vremensku prognozu. Hvala na pažnji i do gledanja.